Zakon o mirovinsko-invalidskom osiguranju danas u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine podržan je od strane koalicijonih partnera u Federaciji, a današnje glasovanje pokazalo je da koalicija u praksi funkcionira uprkos zategnutim odnosima između lidera SDA i SBB-a. Oporba sa druge strane problematičnim dijelom koalicije smatra HDZ Bosne i Hercegovine. Zakon o PIU je izmijenjen, odnosno poboljšan, samo u dijelu u kojem se govori o bodovnom sistemu. Iz SDA navode kako je sada bodovni sistem transparentniji. Ostao je znači isti koeficijent 13,6 jer se radi o jedinom mogućem koeficijentu koji osigurava stabilnost sistema i prihodi će odgovarati rashodima i u dogledno vrijeme treba naravno da se omogući povećanje penzija, odnosno da se nakon stabilizacije taj fond unaprijedi. Stabilizacija fonda i ovaj zakon nemaju nikakve veze, kažu iz DF-a. Zbog toga su protiv zakona. Ono što samo može dovesti do stabilnosti fonda jeste rast zaposlenosti i punjenje fonda sa dodatnim iznosima doprinosa. Dakle, ovo što zapravo danas imamo je samo nova tehnika obračuna penzija i nova tehnika isplate penzija. SDP-ovi zastupnici protive se zakonu jer se nijedan član ne odnosi na postojeće penzionere. SDP je tražio da se zakon sastoji iz dva dijela, jednog koji se odnosi na postojeće i drugog koji se odnosi na buduće penzionere. Nedopustivo je da postojeći penzioneri po ovom zakonu ne mogu očekivati povećanje penzija, a budući penzioneri u buduće iće u penziju i imat će manju penziju nego što bi imali sa postojećim zakonom. SBB podržava ovaj zakon. Smatraju da je reformski, iako su svjesni da nije najbolji. U primjeni ovog zakona, ako se ukažu određene nepravilnosti ili neke nedoumice, naravno mi ćemo se potruditi da zakon ispravimo i da ga dovedemo u što bolje stanje. Podrška SBB-a bila je u skladu sa najavom njihovog predsjednika Fahrudina Radončića, koji je javno kazao kako je koalicija na svim nivoima u tehničkom mandatu, ali da će ova stranka podržati sve što je interes građana. Sve dotle dok se u vladi i parlamentu federacije budu donosili zakoni na bazi parlamentarne većine u kojoj učestvuje SBB, smatram da koalicija pravilno i uspješno funkcionira. Opozicija problem vidi i u HDZ-u, a ne samo u odnosima SDA i SBB-a. Svima vam je poznato da vladajuća većina ne funkcionira u kapacitetu u kojem bi trebala funkcionirati. Teško je bilo kome funkcionirati u matrici SDA i HDZ-a. Inače, zastupnici DF-a tražili su vanrednu sjednicu parlamenta zbog nezakonitog zapošljavanja. Smatraju da proces stranačkih zapošljavanja u javnim institucijama traje predugo, a najnovija dešavanja upozoravaju da se takvoj praksi mora što prije stati u kraj. Iz SDA odgovaraju, svi slučajevi nezakonitog zapošljavanja moraju biti procesuirani.